Holandije. U galeriji Art Get kulturnog centra večeras nastupa kamerna banda, muzički ansambl iz Kragujevca. Ulaz je besplatan. Od 12 do 13 sati u Zemunu organizuje se edukativna radionica Labud bife, kuhinja na otvorenom, na koje će se pripremati hrana za ptice na zemunskom keju. Akcija će se nastaviti dok traje hladno.